zahvalim uzvišenom Allahu za džalla. Što češće riječi elhamdulillah, elhamdulillah, elhamdulillah. Što češće donosimo salavat i salame na Allahu poslanika Muhammeda sallallahu. Danas, u današnjoj hutbi, inša Allah, ću vas i sebe podsjetiti na jednog tabiina, poznatog muhaddisa, učenjaka iz hadisa, iz fikha, obožnjaka, Medinliju, Seaida ibn Usajjiba. I kroz par detalja iz njegovog života imamo jak imanski ders. Jaku imansku poruku za nas. Ko je tabiin? Tabiin je svaki čovjek koji je susreo i slušao koju predaju od ashaba. Dakle, to je druga generacija. Počet ćemo ovu hutbu, dakle, ovo kazivanje sa tadašnjom prijestolnicom islamske države. Tadašnja prijestolnica je bila Damask. Kada halifa Abdul Melik ibn Mervan šalje svoga glasnogovornika, svoga zastupnika, Hišama ibn Ismaila, i kaže mu: idi ka Medini. Idi Seidu ibn Musajjebu i reci mu da ja, halifa, prosim njegovu šćer za svoga sina Velida ibn Abdulmelika. Idi, prosi njegovu čirku. A sad vratimo se u Medinu, u džamiju Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Za koju Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam rekao: men salla fi mesjidi hada 40 fariba. Ko bude klanio u ovoj mojoj džamiji 40 farzova, la tefutuhu fariba, da ga ne prođe nijedan farz, ketebe Allahu lahu bara'a min an-nar, Allah će upisati za njega amnestiju od vatre, wa bara'a min al-adab, i amnestiju patnje, wa bara'atu min an-nifaq, i amnestiju od munafikuka. Došao je Hišam u momentu dok je Seaid ibn Musajjib održavao predavanje o našoj časnoj vjeri. Sačekao je da je završio, pa sa njim odvojio i prenesemo vijest, haber, prošnju da halifa direktno prosi njegovu šćer. To je bio skroman učenjak koji uvijek ispred sebe gledao. Pa kada ovaj prenio ovaj haber, on ga je podigao je glavu, pogledao ga je i rekao: reci našem halifi da ja odbijam. Ja sam protiv toga braka kad je. Ovo je sad iznenadio. Pa kaže: ti svjestan šta ti odbijaš? Svjestan. Halifa za svoga sina prosi tvoju čerku. I ti kažeš protiv. Jesi ti svjestan šta se može desiti? Kaže: spreman sam i gore da izdržim. Spreman sam bilo šta na dunjaluku, nego da na sudnjem danu budem ja i moja čerka povedeni džehennemskim lancima ka džehennemu. Neće moja čerka u kući iz koje se vlada. Jer gdje se vlada, tu ima i zla. Hišam je prvo molio da promijeni mišljenje, pa kad nije upalio, onda je počeo da prijeti, pa je počeo da vrijeđa. Nije uspio. Nije uspio. I neobavljena posla se vraća. Poslušaj naše, dobro mu se čerka udovađe. Kaže: vidi, ona je biznisna, znaš koliko ima kafana? Vidjeti se udova?
Gdje ti se udala? Jer se ponosi. U kući u kojoj sjede kamata. U kojoj se toči alkohol. Jer se ponosiš. Dolazi je Said kući. Sad i tebu. Imam sad njim. I zatiče svoju ćerku ko sjedi. Zvala se Rebab. Kaže, Rebab, šta si radila? Pa je tepo, divojčice moje. Kaže, učila sam babu Kur'an. Allah. Da je danas bilo i pratila seriju. Ubacivala svoje slike u Facebook. Ili ona, onaj DM koji vallahi više truje naš narod kroz onaj haram pjesama i kroz one laži zvane vijesti više nego jedan otrov. Pitaj babu, a šćeri, a to što si učila i se ne razumjela? Kaže, za jedan, jedan ajet sam babo zastala nerazumljika. Pa koji je to? Kaže, Rabbena atina fi dunja hasanatan, wa fil ahireti hasanatan, wa qina adhaban. Dova. Kojom nas uzvišni Allah azza džalla uči šta da molimo. Gospodaru, podaj nam dobro na ahiretu. Pardon, prvo podaj nam dobro na dunjaluku, pa nam podaj dobro na ahiretu i sačuvaj nas od džehennemske vatre. Pa kaže, baba, ja ovo razumijem šta je dobro na ahiretu, to je džennet. A šta je dobro na ahiretu? Šta to treba da molimo? Kaže, ćeri moja, to je po pitanju muškarca dobra žena. A po pitanju žene dobro muž. Kada se vratio na jedno od narednih predavanja, dolazimo jedan od učenika koji su slušali njegova predavanja, koji je bio dugo vremena odsutan. A zvao se Abdullah ibn Ebi Wada. I on ga pita, Abdullah, gdje si bio u zadnjih par predavanja? Kaže, šejhu, žena mi je teško bilo da nastavi. Pa sam je pazio. Pa onda preselila. Pa sam ispratio na ahiret. Kao je uđe na nas, kopao. Pa kaže, Abdullah, što nas nisi obavijestio da dođemo da ti... Da klanjamo dženazu. Kaže, valahi šejhu, tolika vidiš žestina sunca, ode u Medini, hem sam izgubio ženu, još tebe da izgubim. Bolje ovako. Subhanallah, koji je to pošto dan, čenjak. Mi bi danas u najmanju ruku trebali, kad se neko vrijeđa u čenjaka, bar da ukažem, nemoj to. Ako ne možete pročinjati, ako ćemo da slidimo subotu. Poslušao ga Sejt, odlazi opet šćeri. Pita šćeri moja, kako ti imaš mišljenje onom Abdullahu ibn Ebeda? Zašto? Kaže, bil bi ga ti mogla prihvatiti kao muža? Subhanallah, pita svoju šćeri. A današnji babo što kaže, mlada mi, ona već izbacila svoje slike na Facebook, to i to kako, ono kako je vodi u Crnu Goru na more, kako je polugola, da se pokaže. A babu kaže, mlada. Sve što kaže, šćeri, kako ti se dopada za muža, da? Kaže, babu, zatečena, šta ti misliš? Pa kaže, šćeri, on je pobožan, a ljučen je, boji se Allah. Pa ja sam onda odlučila, kaže šćeri. Danas babo ne traži za svoju šćeri muža. Nije zato što je inkompetentan, nego kaže neka ona sama traži. To nije sunet. Sunet je ovo. Ona nema iskustva ko što ti imaš. Navrni vodu na svoju vatru. Traži pobožnog dok ti nije uvela u kuću griješnika. A i ovdje je sunet.
koji je poruka i nama i onima s druge strane koji nas kritikuju. U islamu se prvo pita djevojka, ne udaje se dok se ne pita. Tek kad pristane. I ona je pristala. Sada babo ide kod učenika Abdullah ibn Vadan. Kaže, Abdullah, odbij bi se ti ženio. Ko će mene sad od ovca? Tek spratio ženu. Kaže, moja kćer. Hoću. Kaže, hajde dovedi dva ashaba da budu svjedoci. Nehaj tamo rezerviraj onu halu, treba svadba. Dovedi dva ashaba da budu svjedoci i vodi je. Pazite, odbio je najbogatijeg čovjeka. Moj Božnje. Jeste. Moj muslim. Udao je za Božnjaka. Žena u vrijeme poslanika sada glavno je na sada. Muž joj polazi na put i kaže, oporučujem ti dok nisam tu. Nemoj izlaziš. Nemoj pomagati. U redu. Što je on otišao na put, dolazi joj brat. Kaže, sestro, babo ti je bolestan. I to je dobro bolestan. Hajde da ga vidiš. Živala i ne mogu. Ja sam dala riječ mužu da ja neću izaći iz kuće. Sestro, pa babo ti je smrtno bolestan. Idi poslaniku. Pa ako on dozvoli, izaći ću. Brat njen je otišao kod poslanika, ali se vam iznesio ovaj slučaj. A Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, ta'atiha li zawjiha khairun laha min ayadati. Pokornost njenom mužu joj je bolja od obilaska bolesnom babi. Koje bi danas bilo drvo i kamenje na takvu ženu? Nije otišla da obiđe baba zato što je muž rekao ne. Prošlo je malo vremena. Dolazi opet brat. Kaže, sestro, babo, hajde dođi da ga ispratiš. Da ga vidiš zadnji put. Kaže, ti znaš što sam ti ja rekao. Meni muž još nije došao, ali ti idi poslaniku. Pa ako dozvoli, znaš ti koliko se lomi ta vjernica? Pa kaže, ja ne mogu dok poslanik alejhiselam, ako on dozvoli, otiću. Odlazi brat njen kod poslanika alejhiselam i iznosi opet situaciju. Pa on kaže, ta atiha li zawjiha khairun laha. Pokornost njenom mužu joj je bolja. I ona ne izađe, ne ispravi svoga. Baba. Nema niče, baba. Kada je se vratio muž, ona je njemu iznijela situaciju. Šta se desilo? To je njega pogodilo, ne bi njoj branio, to sam ona, ali on ode kod poslanika, ali i selam, da upita zašto. Kad je došao kod poslanika, ali i selam, on njemu kaže, ahvir, za uđetek. Bijan Allah je kad gafere li je biha i kramen li ta'ati harek. Idi sad obavijesti tvoju ženu da je Allah oprostio njenom ocu samo iz poštovanja zato što je bila tebi pokorna. Braćo, mi ne možemo naše žene vaspitavati. Naše žene su trebali vaspitavati babu i majka njih. Ali možete vaše šćer. Jer su to buduće majke islama. Pa odradite ono što nađete mahanu. Pričajte o vašim sestrama, vašim ćerkama, vašim majkama, vašim suprugama. Molim uzvišnog Allaha sa čim da suri. Ela in ahsan al kelam, wa blagha nidam. Kelamullahi malik al aziz al alam. Kama qala Allah tabaraka wa ta'ala fi nazmi al kelam. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام